Tako su izgledali najvažniji naslovi za petak 26. juni. Ja sam Maja Manojlović, pratite jutarnje izdanje Nacionalnog dnevnika. Odluka Švajcarske je da ratnog komandanta muslimana Srebrenice Nasera Orića izruči Bosni i Hercegovini je politički motivisana. Istakao je premijer Aleksandar Vučić, poručivši da to neće promeniti politiku Srbije i njen odnos prema svojim susedima. Vučić je na vanrednoj konferenciji za medije istakao da će se i dalje zalagati za mir i stabilnost u regionu i da se zbog jednog čoveka neće menjati odnos Srbije prema bošnjačkom narodu. Kosovski parlament trebalo bi danas da donese odluku o formiranju specijalnog suda za ratne zločine koje je počinila takozvana prva revizija programa reformi vlade, koju je MMF podržao trogodišnjim aranžmanom, danas ide na savet direktora te institucije. Ministar financija kaže da je celokupan izveštaj prošao bez primjedbi i da će MMF odobriti prvu reviziju. U Srbiji danas oblačno sa kišom. Najviša dnevna temperatura 24 stepena. Inače, veliko finale najgledanijeg muzičkog show po programu. Ostanite uz koleginicu Jovanu i naš jutarnji program. Hvala na pažnji i prijatan dan.